Direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović nedavno je izašao sa podacima da se na evidenciji ove službe u Srbiji danas i nalazi najmanje nezaposlenih u poslednjih 25 godina. Kakva je situacija na evidenciji u Aranđelovcu, reći će nam Dragana Blažić, savjetnik ove službe. Pa, prema podacima iz avgusta meseca, na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje ima ukupno 4788 lica. Od toga su većina žene. Njih je 2751. Takođe, treba spomenuti da je najveći broj nezaposlenih lica koja su u četvrtom i petom stepenu stručne spreme, to je ukupno 1604. Zatim, za njima idu lica sa završenom osmogodišnjim školom i nekim prekvalifikacijama, njih je 1526, dok je najmanji broj lica u šestom i u sedmom stepenu stručne spreme. Takođe, treba spomenuti da najveći broj nezaposlenih je koji su stari od 50 godina. To je ukupno 1740, dok se primećuje tendencija opadanja nezaposlenih lica mlađih od 30 godina, tako da je njih u avgustu mesecu bilo 820. Samim tim, ta lica se i najviše zapošljavaju. Naime, najviše zaposlenih lica je upravo do 30 godina, tako da je to bilo u avgustu mesecu 182 lica. Zatim idu lica između 30 i 40 i najmanje su zaposlena ona lica koja su starija, jel te, od 50 godina. Što se tiče zasnivanja radnog odnosa prema stepenu stručne spreme, tu smo isto primetili da je najviše zaposlenih koji su u prvom i drugom stepenu stručne spreme, da u suštini oni najviše zasnivaju radni odnos, zatim idu lica sa trećim i sa četvrtim i opet najmanje onih lica koja imaju fakultet ili višu školu. Prema nekim podacima, najveći broj novo zaposlenih je zaposlenje našao, odnosno angažovanje našao u poljoprivrednim delatnostima tokom leta. To su i brojna sezonska zanimanja, sezonski poslovi. Kakav je trend u Aranđelovačkoj opštini? Pa, što se naše opštine tiče, zaista veoma veliki broj radnika sezonski radi. To su uglavnom radnici koji su angažovani u nekim proizvodnim delatnostima u većim fabrikama, takođe i radnici koji rade na tim nekim poljoprivrednim poslovima, sezonska berba voća. Evo, program i subvencije za samozapošljavanje i stručnu praksu koje sprovodi Nacionalna služba za zapošljavanje pokazali su visoke efekte, koliki broj nezaposlenih je ovako našao radno angažovanje. Pa, evo ovako, do sada u ovoj godini ukupno je to bilo 86 lica koje su se zaposlile preko aktivne mere politike zapošljavanja. Samozapošljavanje, to je bilo 9 lica. Samozapošljavanje osoba sa invaliditetom, jedno lice. Zatim, dodeljeno je 11 subvencija poslodavcima za 11 radnih mesta. Ukupno je bilo ovako 8 javnih radova, preko kojih je 32 osobe zaposleno, a 4 javna rada za osobe sa invaliditetom i tu je bilo 43 lica koja su radno angažovana. Stručna praksa, bilo je 13 lica u ovoj godini i javni radovi IPA projekta, jedan javni rad je odobren za ukupno 4 lica. Treba pomenuti aktivne mere zapošljavanja koje i Aranđelovačka lokalna samouprava sprovodi u saradnji sa Nacionalnom službom. Jeste. Ove godine je potpisan sporazum između opštine i Nacionalne službe za zapošljavanje i on podrazumeva to sufinansiranje lokalne samouprave za aktivne mere politike zapošljavanja, prvenstveno za samozapošljavanje i za novo zapošljavanje iz kategorije teže zapošljivih lica. Ove godine je opština izdvojila 3 miliona dinara, a nacionalna služba oko 2,5 miliona i tom prilikom je 14 nezaposlenih lica dobilo sredstva za pokretanje samostalne delatnosti i 4 poslodavca su dobila sredstva za zapošljavanje 6 lica. Da li se očekuje da će novi konkursi biti raspisani do kraja godine? Pa u suštini to se još uvek ne zna, ali uvek kada se ne potroše sva sredstva koja su predviđena za
određene mere, onda se vrši preraspodela tih sredstava za neke druga lica, što znači da ta lica kojima do sada nisu sredstva odobrena, ne mora da znači da im u nekom kasnijem periodu neće biti. U suštini svi su još uvek na čekanju. A za kojim zanimanjima postoji najveća potreba poslodavaca u našoj opštini? Pa trenutna situacija da se u najviše traženi konobari, zatim prodavci, kako u prehrani, tako i na benzinskim pumpama, magacioneri, šivači, uopšte sve vrste zanata, frizeri, farmaceuti u svim stepenima stručne spreme i postoji jedna dugoročna potražnja za profesorima fizike i matematike u našoj opštini. Kako je saradnja poslodavaca i nacionalne službe? Pa imamo veoma dobru i korektnu saradnju sa svim poslodavcima na nivou naše opštine. Mi veoma često radimo obilaske poslodavaca kada imamo da ponudimo neke od naših aktivnih mera, zatim da im izađemo u susret za svaki vid komunikacije, kako u suštini oni da olakšaju sebi prilikom zapošljavanja lica. Često komuniciramo telefonom, stalno im šaljamo mailove kad dolazi do nekih promena koji će opet ići njima u prilog.